Dobar večer. Na programu televizije Melos pratite Kragujevački dnevnik. Prema poslednjim informacijama iz Kragujevačkog instituta za javno zdravlje, od 620 uzoraka uzetih na području Šumadijskog okruga i obrađenih PCR metodom ili antigenskim testovima, juče do 20 časova u laboratoriji Kraguj i domovima zdravlja registrovano je ukupno 111 pozitivnih osoba. Od tog broja 77 osoba je iz Kragujevca. A prema podacima Kragujevačkog instituta za javno zdravlje, u Kragujevcu je do sada 53.518 građana primilo prvu, a njih 40.745 prvu i drugu dozu vakcine. Samo u Šumadijskom okrugu ukupno je vakcinisano 127.812 ljudi, a u Kragujevcu 94.263. U Kragujevcu je održana danas 7. redovna sednica Skupštine grada. Odbornici su između ostalog odlučivali o tome ko će biti dobitnici Đurđevdanske nagrade grada Kragujevca, o finansijskoj podršci domaćinstvima u procesu energetske tranzicije, kao i o izmenama godišnjeg programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija za 2021. godinu, a koje se odnose na izmenu njihovog finansijskog plana. Poznato je ko će biti ovogodišnji dobitnici Đurđevdanske nagrade, a poznato je i to da ove godine u oblasti novinarstva nagrađenih neće biti, jer takvog predloga od strane građana i organizacija nije ni bilo. Jednostavno nije bilo predloga. Znači, do komisije dolaze samo predlozi udruženja građana, tako dalje. Znači, može bilo ko da predloži kandidata za Đurđevdansku nagradu. U oblasti novinarstva nije ih bilo. Bilo je znači 22 predloga, svi predlozi su izuzetni, to su ljudi Kragujevčani koji zaslužuju posebnu pažnju i poštovanje od svih ostalih građana Kragujevca i evo molim i vas medija da im date malo više prostora svim kandidatima, ne samo ovim 8 kandidata koji će dobiti Đurđevdanske nagrade pošto je odluka već usvojena, već i svim ostalim kandidatima u oblasti umetnosti, kulture, nauke, sporta, obrazovanja. Osim o nagradama, na sednici je izglasan i predlog odluke o podršci domaćinstvima u procesu energetske tranzicije. Ova odluka podrazumeva da će grad sufinansirati deo troškova na unapređenju energetske efikasnosti u domaćinstvima sa teritorije grada Kragujevca. Davaćemo novac za zamenu stolarije i zamenu kotlova. Znači, oni građani koji već imaju kotlove na ugalj ili na drva, a žele da ih zamene kotlom na gas ili kotao na pelet, to će moći ovom prilikom da urade, naravno ukoliko se nađu na listi. Po pojedinačnoj meri davaćemo maksimalno 100.000 dinara, odnosno polovinu od sredstava koja su potrebna, znači ukoliko je građanu potrebno 150.000 dinara za zamenu prozora, mi ćemo davati 75.000, a maksimalno 100.000 dinara za zamenu prozora, a za zamenu kotlova ćemo davati po 70.000 dinara. Da kažem još da će kuće morati da budu legalne, znači moraće da imaju upotrebnu dozvolu i moraće da pribave saglasnost od Srbijagasa da mogu da se priključe na gas, zato što, kažem, novac neće biti isplaćen dok stolarija ne bude postavljena, odnosno dok kotlovi ne budu priključeni. Za odborničku grupu Zajedno za Šumadiju ova odluka nije sporna, ali su sredstva koje se za ovaj projekat izdvajaju prema njihovoj proceni skromna. Ono što jeste sporno za ovu odborničku grupu je odluka koja se odnosi na javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizaciju. Imate jedan materijal koji vam govori o tome da se mala sredstva ulažu, što je u redu, toliko imamo i to je, u materijalu to nije dato, pa nam je rečeno na samoj sednici. Onda vam izlazi neko drugi pa vam priča o avionima, kamionima, satelitima, kao da se radi o nečem ogromnom. Znači, treba od nečega početi, to je u redu, to smo pozdravili. Međutim, kad to preuveličavate politički, to je strašno. To je s jedne strane. S druge strane, imate nekoliko tačaka dnevnog reda koje ste mogli da vidjeti, to su jubilejne nagrade. Mi smo imali i priliku i obavezu da govorimo nekim ljudima koji su zasluženo dobili posthumno tu nagradu. To je dr. Bora Eftovjen, izuzetan čovek. Naziv je ulica, opet moj profesor, dr. Simić, Dušan Simić, i imamo nekoliko primjera koje ćemo tek reći, a vezano je za poslovanje vodovoda. Znači, ne samo poslovanje vodovoda, nego više zbog toga što stalno ukazujemo na jednu
jedan pogled, potrebu da se nešto otima. Dakle, ovde se radi o otimanju bunara, vodovodnim zajednicama na seoskom području i praktično prisvajanju gradu. Iz projekta koji je bio naš, iz projekta praktično agrarnog budžeta, mi smo određena sredstva izdvajali, napravili smo vodne zajednice. Cilj je tog projekta bilo, ako oni znaju šta je projekat, a mislim da ne stavi sad vladući šta je projekat, projekat je bio svaka kuća da dobije vodu na selu. To oni sada pokušavaju na jedan drugi način da zloupotrebljavaju. Ja se usuđujem da kažem, mislim da je to nametnula uprava, direktor vodovoda, i pitaću ga na sednici zašto to prihvata. Kada je čovjek razuman, to ne treba prihvatiti, to je jednostavno otimanje i to će svaki sud da obori. Za kragujevačku priču na ovoj sednici jedna od svetlih tačaka je i odluka kojom se ide ka rešavanju problema parkiranja u takozvanoj ekstra zoni. Ono što je jako bitno jeste da u zoni nula, ili kako građani Kragujevca to već poznaju, ekstra zoni grada Kragujevca, postoji problem kako za stanare koji u zgradama i tim ulicama žive, tako i za građane koji dolaze u sam centar grada da završe određene poslove ili posete svoje prijatelje. To je ekstra zona, zona nula, u kojoj imamo problem za sam parking već decenijama, a tako vodimo računa i o činjenici da izradom plana, novog plana i uređenja trga Radomira Putnika, jedan deo parking mesta će samim tim biti ukinut, odnosno smanjen, kako bi ulepšali taj deo grada. Moramo negde voditi računa da u predelu oko ulica Zorane Đinđića, grada Sirena i Save Kovačevića nađemo dodatan prostor kako bi izgradili dodatan broj parking mesta. S tim u vezi, ova odluka je jedina moguća u kojoj grad Kragujevac otvara prostor za privatno javno partnerstvo i da na ovaj način se obezbedi dodatan broj parking mesta za sve građane Kragujevca. Na sedmoj redovnoj sednici Skupštine grada izglasana je i odluka za sufinansiranje projekata neformalnih grupa građana Zeleni grad, koja podrazumeva projektno sufinansiranje ekoloških organizacija za održavanje svih površina koje nisu obuhvaćene redovnim planom i programom javno-komunalnog preduzeća Šumadija. Samostalni sindikat Zastava oružje traži novu procenu imovine, kapitala i obaveza tog preduzeća, jer smatra da postojeća nije dobro urađena i niže vredno je zemljište. Kako je navedeno u saopštenju, zastupnik društvenog kapitala traži zakazivanje vanredne sednice Skupštine preduzeća na kojoj bi se raspravljalo o neophodnosti izrade nove procene imovine, kapitala i obaveza u Zastava oružju. A gradski odbor Stranke slobode i pravde izražava veliku zabrinutost za budućnost Fijata i grada, jer je, po svemu sudeći, na pomolu socijalna katastrofa, imajući u vidu da oko 2300 Kragujevčana radi u ovoj fabrici, a u kooperantima još oko 1700 sugrađana. Rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Iz ove stranke se pitaju da li gradu preti isti onaj scenario od pre dve decenije i da li će opet postati dolina gladi. I podsjećaju da Republika Srbija ima 33% udela u vlasništvu FCA Srbija, a samim tim i da vlada Republike Srbije mora, kao suvlasnik fabrike, da ima proaktivan pristup u poslovanju ovog preduzeća. U Skupštini grada Kragujevca je predstavljena epidemiološka studija koju je sproveo Dom zdravlja Kragujevac u saradnji sa profesorom doktorom Dejanom Baskićem, mikrobiologom i profesorom Fakulteta medicinskih nauka, za koju su korišćeni podaci iz elektronskih kartona oko 130 pacijenata. Studija je prema mišljenju stručne javnosti veoma reprezentativna, a rezultati koji su dobijeni veoma su ohrabrujući. Reč je o retrospektivnoj epidemiološkoj studiji, što znači da pacijenti nisu praćeni kroz vreme, već su korišćeni podaci iz baza zdravstvenog sistema. Obrađeni su podaci za oko 130.000 lica, od kojih je u trenutku kada je vršen presek 31. marta bilo 30.000 vakcinisanih i oko 100.000 nevakcinisanih. Broj ispitanika rezultatima studije daje određenu težinu i veoma se ohrabrujući po pitanju vakcinacije, jer je pneumonija težak oblik bolesti, a jedna doza koja se primi smanjuje rizik od obolevanja 4 puta, a sa revakcinacijom 8 puta, kaže profesor dr. Dejan Baskić. Ono što smo dobili, a što smo već ovih dana dosta i pričali o svemu tome, je vrlo ohrabrujući podaci u smislu kakvu zaštitu pruža vakcinacija. U našoj studiji, kad saberemo sve neke brojeve, mi imamo više ljudi
koji su u tom trenutku primili samo jednu dozu. Imamo i revakcinisane. Onda kad vam kažem zbirne podatke da makar jedna doza vakcine smanjuje rizik od obolevanja 4 puta, već je to vrlo, vrlo validan podatak. A onda imamo grupu revakcinisanih koji su primili 2 doze, 8 puta manje rizik i sad isti trend se prenosi i na obolevanje od pneumonije i na hospitalizaciju. Dakle, jedan visok stepen zaštite koji smo mogli u ovom kratkom vremenskom periodu da uočimo. COVID-19 je ozbiljna bolest jer je i analiza pokazala da je 22% obolelih dobilo upalu pluća koja može biti smrtonosna, a 15% je onih čije je stanje zahtevalo bolničko lečenje. Ova studija pokazuje koliko je vakcinacija efikasna, a urađena je na način na koji su to učinili prilikom registracije Pfizer i Sputnik V vakcine. Ima nekih razlika, ne mogu da kažem na kraju krajeva to nisu iste vakcine, različite su platforme, ali kada se sabere na ovu populaciju, na ovaj veliki broj, te razlike su minimalne između ovih vakcina. Ja zaista ne bih mogao da preporučim, da kažem, uzmite ovu. Ako postoje neke specifične kontraindikacije, da, onda treba razmišljati jedna, druga ili treća. Ali ovako kako smo mi imali prilike, i to moram da napomenem, jedini u svetu, da bukvalno biramo hoću ovu, hoću onu, mislim da uopšte građani ne treba da razmišljaju o tome, nego da prime vakcinu koja je u tom trenutku dostupna. U narednim mesecima studija bi trebalo da bude dopunjena podacima ispitivanjem, pored ostalog, starosne dobi i antitela. Do sada je u Kragujevcu jednu dozu vakcine primilo 53.518 građana, a od tog broja potpuno je imunizovano 40.745 njih. Uz 25.000 onih koji su oboleli i stekli neku vrstu imuniteta, blizu smo procentu sticanja kolektivnog imuniteta, tvrde lekari. Rezultati ispitivanja namirnica na kragujevačkim pijacama, koju redovno sprovodi javno komunalno preduzeće Šumadije u saradnji sa Kragujevačkim institutom za javno zdravlje, pokazali su da su uzorci suhomesnatih proizvoda mikrobiološki ispravni za upotrebu. Od 10 uzoraka mlečnih proizvoda, sira i kajmaka, analizom je utvrđeno da 2 proizvoda nisu mikrobiološki ispravna za upotrebu i kod njih je utvrđeno prisustvo Escherichia coli. Zakupcima čiji proizvodi nisu zdravstveno bezbedni, zabranjena je prodaja do donošenja ispravnih analiza i naloženo im je da poboljšaju mere higijene. Centar za obrazovanje Kragujevac ove godine obeležava 10 godina postojanja. Tokom decenije postojanja u okviru ove ustanove organizovano je više od 800 programa stručnih obuka, uglavnom za zaposlene u obrazovanju, a u narednom periodu u ovom centru planiraju se i drugi aktivnosti koje se odnose na kontinuirani rad sa talentovanim učenicima, kao i raznovrsni programi u pogledu obrazovanja odraslih. Tokom 10 godina postojanja Centar za obrazovanje Kragujevac je bio stecište usavršavanja zaposlenih u obrazovanju, da bi tokom vremena postepeno prerastao u ustanovu koja kontinuirano proširuje domete svog delovanja. 14. aprila 2011. godine grad Kragujevac je osnovao Centar za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju. 13 takvih centara, mi smo 13. centar u Srbiji koji pokrivaju, da kažem, teritoriju Srbije i praktično preko tih centara i našeg centra u Kragujevcu se vodile su se aktivnosti realizacije akreditovanih seminara, predavanja, radionica, gde su se nastavnici, odnosno nastavno osoblje, odnosno zaposleni u preškolskim i u školskim ustanovama stručno usavršavali i na takav način, da kažem, dobijali određeni broj bodova, jer znate da zaposleni u tim ustanovama moraju da imaju licencu da bi se bavili tim radom i godišnje mora da ostvare određeni broj odslušanih tih seminara, predavanja, kako ne bi izgubili licencu, a samim tim i posao. To je jedna priča. Druga priča je što nauka i obrazovanje svakim danom se, da kažem, unapređuje i onda ljudi koji su akreditovali, da kažem, te seminare i stručne skupove i radionice praktično
prenosa ta nova znanja zaposlenim u tim institucijama, oni dalje prenose, da kažem, deci. Pod okriljem centra je i Kragujevačko dečije odmaralište na Koponiku, a u planu su i programi podrške talentovanim učenicima, kao i stručna usavršavanja u vidu edukacije za pisanje projekata kako bi se osnažili kapaciteti Kragujevčana i u toj oblasti. Ono što je u budućnosti, što se planira u razvoju centra, mi ćemo u veoma bliskom periodu osnovati, odnosno razviti još tri centra, to je, odnosno organizacije jedinice, to je organizacija jedinica za rad sa talentovanom decom, organizacija jedinica za razvoj projekata, odnosno razvoj informacionog sistema i projekata, i organizacija jedinica za obrazovanje odraslih. Znači, jednostavno u gradu Kragujevcu nije dobro, ne samo u gradu, u čitavoj Srbiji malo je po meni posvećena pažnja talentovanoj deci. Mi smatramo i osnivač smatra da se toj talentovanoj deci treba stvarno pokloniti pažnje, da preko nas mogu da se ostvare uslovi, da oni što bolji uslovi, da bi na takav način postigli što bolje rezultate, da osete da se neko brine za njih, da kažem, i jednostavno, jer to je bogatstvo i resurs, da kažem, i grada i države, i to je nečim u čime se mi moramo hvaliti. Iako je 10. rođendan, centar dočekao u skučenom prostoru, jedna od rođendanskih želja zaposlenih u centru je i pronalaženje nove lokacije kako bi prostorni kapaciteti omogućili nesmetanu realizaciju svih planiranih aktivnosti. Centar za obrazovanje Kragujevac čini tim od 30 zaposlenih koji bi, kako se očekuje, trebalo da bude i veći uporedo sa povećanjem aktivnosti koje se bude organizovale u okviru ove ustanove. U nastavku jedna servisna vest. Javno komunalno preduzeće Šumadija obaveštava građane da će za vreme uskršnjih i prvomajskih praznika u periodu od 30. aprila do 4. maja vozila javnog prevoza saobraćati po izmenjenom redu vožnje. U petak 30. aprila po redu vožnje za subotu, od subote 1. maja do utorka 4. maja po redu vožnje za nedelju i državne praznike. Za vreme đačkog raspusta od 5. do 9. maja vozila u prigradskom prevozu saobraćaće po redu vožnje za đački raspust. Upravo ovom informacijom završavamo današnji Kragujevački dnevnik. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno večer.